Na jednom od nedavno održanih sastanaka novinara u Novom Sadu zaključeno je da je potrebno napraviti alternativnu medijsku scenu na celom području bivše Jugoslavije, jer u mainstream medijima i na javnim servisima dominiraju cenzura i autocenzura, a novinarska scena u regionu bila je bolja 90. godina prošlog veka nego što je danas. Poslednjih meseci ili godina uočava se drastičan porast ugrožavanja etičkih normi izveštavanja, javni servis ne radi u javnom interesu, pa se postavlja pitanje kako dalje. Predsjednik Udruženja novinara Vojvodine Igor Aleksić smatra da je 90. godina prošlog veka bilo gore vreme za novinare, jer su im životi često bili ugroženi. Nije bilo plata i bukvalno su se pitali kako će preživeti od danas do sutra. Naravno da su medije u Srbiji u problemu zato što su loše privatizacije koje su sprovedene dovele lokalne medije do ruba egzistencije. A kada se govori o javnim servisima, javni servisi nisu javni servisi u pravom smislu zato što su oni budžetske televizije. Da objasnim gledaocima šta to znači. Gledaoci ne žele da plaćaju pretplatu. Ako ne plaćaju pretplatu, te televizije se moraju plaćati iz budžeta, a samim tim pod većim su uticajem vlasti. Međutim, naši servisi su na putu između javnog servisa i državne televizije, dakle oni su nešto između. Oni rade mnogo lepih programa i ne može se reći da ništa u njima ne valja. To pitanje je političko pitanje i zbog toga ja više o njemu ne bih šire govorio. Dva javna servisa u Srbiji, RTS i RTV, ove godine će iz republičkog budžeta dobiti ukupno 4 milijarde dinara i takav način finansiranja važiće do 31. decembra 2017. godine. Taksa predstavlja dominantni izvor finansiranja medijskih servisa, a tokom godine Ministarstvo kulture i informisanja najavilo je da će intenzivno raditi na novom modelu finansiranja javnih servisa.